Zvezda, zahvaljujući ovom nerešenom rezultatu, bila prvak države u toj sezoni 87-88. A jedna od najsmešnijih utakmica svakako u tom poslednjem kolu bio je duel između fudbalera Prištine i Čelika. Čeliku su bili potrebni bodovi u odnosu na druge rezultate u drugim mečima, pa da vidimo kako se kreta ovaj duel. Priština je povela sa 1-0. Koji postiže efektan gol, 1-0 za Prištinu. Minut kasnije Vešović i Filiš propuštaju idealnu šansu. U nastavku nastaju velika uzbuđenja i obrti. U 52. minutu Šalja, a zatim i Duraku imaju šansu. No sudija Prolić iz Sarajeva nije dosudio penal za Čelik posle ovog starta sa driva u 61. minutu. Procenite i vi. Pogledajte ovu šansu Čelika u 73. minutu. Vešović, Nestorović i Golubica kao da su se uplašili sopstvene šanse. Ali zato Lepenjica ne greši u 78. minutu. Iz ove akcije postiže drugi gol za Prištinu. I onda dolazi finiš, veliki obrt, veliko čudo i iznenađenje, što bi rekao naš cenjeni Mladen Delić, pa ljudi, jel to moguće? 86. minuta. Golubica smanjuje na 2-1. Efektan gol. Odmah zatim uraganski napad Čelika i Filiš izjednačuje rezultat na 2-2. I još se bura nije stišala kada je Ratković postigao i treći gol i to je bio kraj tuge Prištine i nastanka veselja Čelika. Recimo i mi, još jednom, jel to moguće? Pa izgleda da jeste.